Tačno pre 74 godine u Beogradu je Politbiro Centralnog komiteta Komunističke partije Jugoslavije donao odluku o organizovanom suprotstavljanju fašističkom teroru, rekao je danas na spomeniku palim borcima i žrtvama fašizma u centru Stare Pazove Šimo Domonji, predsednik SUBNOR-a Stara Pazova. U Ravnom Sremu i Vojvodini formirano je 5 vojvođanskih brigada, jedna od njih je i 4. vojvođanska narodno-oslobodilačka udarna brigada, čiji je domicil naša opština, koja ima obavezu na čuvanje tradicija i istorijskog značaja ove slavne brigade. Domonji je podsjetio na poginule Staropazovčane. Na današnji dan na ovom mestu treba se sjetiti 136 naših sugrađana, rodoljuba, Pazovčana, koji je dalo svoje živote u odbrani zemlje širom Jugoslavije, na mnogobrojnim ratištima, u slavnim bitkama, na Kadinjači, Igmanu, Neretvi, Sutjesvi, Beogradskoj operaciji i na Sremskom frontu. Ovim imenima ja bih još dodao i 6 imena naših mladih sugrađana koji su 1999. godine časno izgubili život za odbranu ove naše zemlje u NATO bombardovanju u operaciji pod takve ironije nazvanom Milosrdni anđeo. Fašisti i domaći izdajnici su streljali 19 rodoljuba, 54 pripadnika jevrejskog naroda, stanovnika Stare Pazove su zarobljeni i odvedeni u najverovatnije ubijeni, a ni danas ne znamo gde su. Predsednik boračke organizacije Stare Pazove naglasio je da je Staropazovačka opština dala narodne heroje Janka Čmelika i Veru Miščević. Vence i cveće na spomenik u centru Stare Pazove položili su predstavnici mesnog i opštinskog odbora SUBNOR-a Stara Pazova, opštinske organizacije Socijalističke partije Srbije, Novog komunističkog pokreta i potomci onih čija imena su uklesana u spomen ploči. Venci su položeni na spomenik narodnom heroju Janku Čmeliku u parku, na groblju u Staroj Pazovi, na spomen obeležje u Starim i Novim Banovcima i u drugim mestima Staropazovačke opštine. Iako je Dan borca kao državni praznik ukinut 2001. godine odlukom tadašnje vlade Srbije, ostaju sećanja na slobodarske tradicije, ali ljudi koji ih čuvaju od zaborava.